Manifestacija Dani američke kulture će trajati tokom maja i promovisat će 6 formi američke kulture: pozorište, film, muziku, strip, vožnju skejtom i slikanje murala. Američki i srpski umetnici će razmjenjivati iskustva i na kraju procesa javno predstaviti novonastale radove građanima Novog Sada na javnim lokacijama. Dani američke kulture u Novom Sadu su zamišljeni u više aspekata, odnosno u više dimenzija. Biće tu i pozorište, i film, i stripovi, kažu i skateboard kao deo nekog vrsta street arta, odnosno umetnosti koje dolaze iz Sjedinjenih Država. Biće i ono što je dosta popularno u Novom Sadu, pitanje murala, i dolazi jedan najpoznatijih muralista iz Sjedinjenih Država, street artist, koji će pokloniti jedan mural u Novom Sadu, na uglu bulevara Mihajla Pupina i Ilije Ognjanovića. Vučević je u gradskoj kući primio ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, Kajla Skata, sa kojim je održao sastanak posvećen ovoj kulturnoj saradnji. Osmislili smo mjesec dana dugu kulturnu saradnju kroz koju će se predstaviti 6 američkih umjetničkih formi: pozorište, film, muzika, ali isto pop kultura, kao što su ocrtavanje zgrada muralima, stripovi i vožnje skejtom. Nadam se da ćete, saznajući više o svim ovim formama, steći i novi uvid u američku kulturu. Cilj ove manifestacije, koju podržavaju grad Novi Sad i ambasada SAD-a, je povezivanje američke i srpske kulture kroz razmenu umetničkih iskustava, prezentaciju praktičnih radova i međusobno upoznavanje umetnika obe države, ali i upoznavanje građana Novog Sada sa njihovim stvaralaštvom. Veoma je zadovoljna boravkom u Novom Sadu, jako se dopada, ljudi su ljubazni itd. A poenta će biti na utvrđivanju veze između srpske i američke kulture i pojava koje vezuju te dve kulture. Neki od najavljenih događaja su muzička radionica sa bendom Wings of Dixie, iscrtavanje murala, skate časovi i takmičenja, pozorišne predstave po tekstu Woody Allena, izložba američkih i novosadskih strip autora, a u kulturnom centru grada bit će prikazivani klasici američke kinematografije.